Drugi dan ekipnog prvenstva druge lige Republike Srpske za seniore bio je mnogo zahtjevniji u odnosu na prvi. Igrane su partije drugog, trećeg i četvrtog kola, što je bio izazov za mlađe takmičare koji se tek privikavaju na ovaj tempo igre. Nakon trećeg odigranog kola već su počeli da se izdvajaju favoriti za prva dva mjesta koja vode u prvu ligu Republike Srpske. Prvo što mi najdraže je što je Šah se vraća u Banja Luku nakon toliko godina, da ne kažem izgnanstva, ali lijepo igrati i u mom gradu. A ovdje se izdvajaju 3-4 ekipe po kvalitetu što se tiče ulaska u viši rang takmičenja. Organizacija je stvarno na nivou, nemam riječi, uslovi za igru su odlični, ljudi su prijatni, tako da za sada ide sve po planu. I što se tiče moje ekipe, prva tri kola smo odlično odigrali, došli smo sa ciljem da uđemo u prvu ligu, ali na kraju ćemo o tome da vidimo kako će sve proći. Po meni, kao i svake godine, organizacija na nekom zavidnom nivou. Svake godine organizatori se trude da to bude što posjećenije i da to bude što organizovanije i mogu da kažem da su oni to uspjeli. Sa kakvim ambicijama je En Passant došao na ovo takmičenje i kako vam ide evo do sada? Ja se nadam, klub se nada, to jest mi se nadamo da ćemo biti u prva dva tima, pošto ta prva dva plasiranja nekako garantuju ulazak u tu prvu ligu Republike Srpske, što nam je naravno krajnji cilj, kao što vjerujem je i cilj svim klubovima što se takmiče ovdje. Četvrto kolo donijelo je duel dvije prvoplasirane ekipe u tom trenutku, Šahovski klub Sveti Georgije iz Bijeljine, Šahovski klub Gambit Banja Luka. U zanimljivom duelu bolji su bili šahisti Banjalučkog Gambita koji su i drugi derbi riješili u svoju korist sa 4-2, što ih je dovelo na vrh drugoligaškog karavana nakon 4 odigrana kola. Sutra se nastavljaju borbe partijama 5., 6. i 7. kola, tako da se još uvijek mogu desiti značajne promjene u vrhu tabele.